Dani oborenih cena u vašem Europromu. Od 25. avgusta do 3. septembra 2023. za vas izdvajamo majonez Classic Diamant 285 ml 129,90, 24% sniženo. Toblerone 100 grama 179,90, 14% sniženo. Merix gel i poklon korpa za veš 2,43 litre 869,90. Odloženo plaćanje čekovima građana do 31. januara 2024. godine. Europrom i domaće i naše.